Savjet ministara sutra će odlučivati o sudbini zakona o akcizama, ali i daljem toku reformske agende i aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Ako su dali obećanje zvaničnicima Europske unije, onda neka ga ispune, poručuje Lars Gunnar Wigemark. Iz SDS-a odgovor, takav zakon nećemo podržati. Evropskim predstavnicima Federici Mogherini i Johannesu Hanu politički predstavnici Bosne i Hercegovine rekli su jedno, a sada očito rade drugo, podsjetio je šef Evropske delegacije u Bosni i Hercegovini. Lars Gunnar Wigemark je rekao da ga političke igre ne zanimaju i da BH političari treba da odluče da li će poštovati dogovore ili ne. Sada je trenutak istine da to dokažu. Političari ne mogu jednu stvar govoriti Evropskoj uniji ili partnerima poput MMF-a, a onda u zemlji pričati nešto drugo. Vrlo je upitno kako će se predstavnici Saveza za promjene izjasniti sutra u Savjetu ministara, rekao je Mirko Šarović. Neki, dodaje, očito ne žele da čuju njihove argumente, a tiču se plavog dizela. Tražili smo podršku kroz ovaj zakon za poljoprivredni sektor u cijeloj Bosni i Hercegovini, koji je posebno ranjiv nakon adaptacije i SSP-a i dodatno povećanje goriva, odnosno nafte i naftnih derivata za dodatni 15 feninga, bi doveo ovaj sektor u vrlo nepovoljan položaj. Šarović kaže da razumije zahtjeve MMF-a i evropskih predstavnika da je neophodan razvoj zemlje i radna mjesta, ali od svojih principa ne mogu odustati. Na sastanku premijerke Srpske sa predstavnicima EBRD-a pričalo se i o aranžmanu sa MMF-om. Predsjednica vlade je ponovila da su institucije Republike Srpske zadate uslove ispunile u decembru prošle godine, te da se sada očekuje da institucije na nivou BiH ispune svoj dio obaveza kako bi ključne reforme na koje su se svi u BiH obavezali bile nastavljene. Predstavnici vlasti na nivou Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske juče su izričito rekli ne zakonu o akcizama. To je, sudeći prema Mirku Šaroviću, i danas nepromjenjivo. Šta mu je u četiri oka rekao Wigemark nije saopšteno, ali moglo bi biti poznato nakon izjašnjavanja na sutrašnjoj sjednici.